Počinje Eurobasket, smotra najboljih košarkaških reprezentacija Evrope. Za titulu će se boriti 24 ekipe, među kojima 4 iz našeg regiona: Srbija, Slovenija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Španija brani titulu prvaka, ali najveći favorit je Srbija. Tokom proteklih 11 godina Orlovi su osvojili 5 medalja na velikim takmičenjima, ali im zlato još nedostaje. Selektor Svetislav Pešić računa na jednog od najboljih igrača svijeta, Nikolu Jokića, uz Bogdanovića, Micića i ostatak tima. Nakon briljantnih pripremnih utakmica i svih pobjeda, stručnjaci smatraju da ovakvoj Srbiji malo ko može parirati. Iz naše regije dolazi i druga velika zvijezda, Luka Dončić. Njegova Slovenija želi ponoviti uspjeh iz 2017. i napasti tron. Sve će zavisiti od Dončićevog zdravlja i ritma. Ako eksplodira, Slovenci mogu napraviti novu bajku. Ako ne, bit će teško proći i grupu. Bosna i Hercegovina bilježi 11. nastup na Eurobasketu. Nadaju se ponovnom ulasku među 8 najboljih kao 93. Ipak, izostanak Džanana Muse zbog operacije i zabrinutost selektora Bećiragića zbog fizičke spremnosti igrača bacaju sjenu na Zmajeve, koji su u grupi između ostalog s Grčkom, Italijom i Španijom. Stručnjaci ipak predviđaju Nurkiću i ostalima prolazak grupe. Crna Gora, predvođena Nikolom Vučevićem, nastupa s 5 debitanata. Vučević će nakon Eura završiti reprezentativnu karijeru, što dodatno motiviše ekipu za prolazak dalje u izazovnoj grupi. Eurobasket traje od 27. augusta do 14. septembra, a pred nama je 20 dana uzbuđenja i košarkaške drame.